najviše uzvišenija i najčasnija stvar za koju se srca mogu vezati je Allahova ljubav. Ponavljam, najuzvišenija stvar i najčasnija stvar za koju se srca mogu vezati jeste Allahova ljubav. Prema tome, najčasniji zadatak čovjeka je istraživanje i spoznaja onoga što ga vodi postizanju te Allahove ljubavi. Kao najčasnija stvar za koju se srce može vezati. I istraživanje i spoznaje onoga što ga sprečava od postizanja tog cilja, znači prepreka ka tom cilju, kako bi se toga klonio. To važi za sve na svijetu, a pogotovo za ovaj najuzvišeniji cilj. Jedina stvar koja čovjeku pomaže u tome, u čemu? U spoznaji onoga što vodi Allahovoj ljubavi i onoga što nas sprečava ka toj Allahovoj ljubavi. Jedina znači stvar koja nam pomaže u tome, koja je uslov da ostvarimo taj najčasniji cilj, je islamsko znanje. Znanje o Allahovoj objavi. Znanje o Allahovoj objavi. To je dovoljno da nam ukaže na bitnost islamskog znanja. Na bitnost spozna Allaha i onoga što On voli. Da bismo to činili i time se Allahu voljenom približili. I na bitnost spoznaje onoga što On uzvišeni ne voli, da bismo se toga klonili. Da nas ne bi spriječilo od odlaska do njegove ljubavi.